Mladić Mićo Inđić bio je prva žrtva rata 1992. godine u Višegradu. Njega su na današnji dan na kućnom pragu u naselju Glavica ubili pripadnici muslimanskih zelenih beretki. Pa Mićo je poginuo prebacujući se iza kuće da bi se sakrio od snajperskih metaka. On je krenuo iza jedne kuće koja je preko puta njegove kuće da se izbjegne vatru koja je bila... Bila sinhronizovana vatra. Oni su znali tačno šta hoće i onda je pogođen u grudi tako da mu je metak izišao na leđa. Pošto su zelene beretke bile tog dana zaposjele centar grada i prigradska naselja, Inđića su obilaznim putevima prebacili do Višegradske banje. Jeste bio po prajku ovdje. I on je baš bio ovdje, baš donio jedan hljeb, kaže, stavio mu pod glavu kad smo ga sagranjivali. Tako da sam primitivno napravio sanduk od neke građe ovdje što je bila od ove crkve stare. Da odaju počast prvom višegrađaninu koji je dao život za Republiku Srpsku, došli su odbornici SDS-a u Skupštini opštine Višegrad. Na ovaj način Srpska demokratska stranka pokazuje da ne odustaje od porodica poginulih boraca, ni od onih ljudi koji su učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Nažalost, mi smo sada samo u mogućnosti da apelujemo na republičke i državne organe da se više obrati pažnja prema tim kategorijama, jer smatramo da ti ljudi koji su apsolutno žrtvovali sve za stvaranje ove Republike Srpske sada su skrenuti na margine svih da li političkih, da li društvenih dešavanja. Inđićev grob danas nije posjetio niko od aktuelne opštinske vlasti.